Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta bavi se mnoštvom delatnosti u cilju zdravstvene zaštite sportista, dece i mladih, kao i pravilnog usmeravanja dece u sport. Ono što su osnovne delatnosti našeg zavoda je dijagnostika treniranosti sportista, stručno osposobljavanje trenera u sportu, sportsko-medicinski pregledi, imamo predivno omladinsko naselje Letenka, veoma važnu aktivnost imamo, to je nadzor stručnim radom, nad stručnim radom, znači obilazak sportskih klubova, gde pratimo kvalitet rada sa našom decom, gde pratimo sve ono što zakon nalaže. Izdavačka delatnost, gde smo veoma aktivni i imamo svoj časopis koji svake godine pokazuje sve ono što je najsavremenije, najveća dostignuća u sportu, i kao naša zadnja, to je naučno-istraživački rad. U sportskom takmičenju može da učestvuje sportista kojem je u periodu od 6 meseci pre takmičenja izvršen medicinski pregled, a sam pregled koji obuhvata nekoliko segmenata, biohemijsku laboratoriju, merenje telesne kompozicije i pregled lekara specijaliste sportske medicine, moguće je obaviti u zavodu. Ono što je naša težnja, a u stvari i želja, to je da budemo prepoznati, što je malo nelogično da toliko imamo pacijenata, toliko sportista koji bukvalno dolaze da ne možemo da postignemo, međutim zdravstveni fond nas ne prepoznaje, tako da imamo izuzetne poteškoće sa naplatom, međutim pokrajinska vlada nije dozvolila da ne bi slučajno obustavili rad, jer da ne bi pregledali našu decu, tako da imamo maksimalnu podršku da će nam na neki način pomoći u svemu tome da istrajemo i da možemo našoj deci da pružimo vrhunske preglede, vrhunska testiranja. Župić je najavio da će Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta uskoro dobiti i terapeutski blok, gde će sportistima biti pružena vrhunska usluga nakon povrede i operativnog lečenja.